Evropski veselo i razdragano bilo je danas i na Sjeničkom gradskom trgu. U prepoznatljivo narandžasto-crnim majicama sa belim pištaljkama i kišobranima, najveseliji i najlepši bili su maturanti. Pre nego će zaplesati najveći sinhronizovani ples sa Evropom, njih je pozdravio i poželeo uspeh u budućnosti predsednik opštine Sjenica Muriz Turković. Danas mladi Sjenice zajedno sa svojim vršnjacima širom naše zemlje i cijele Evrope na svečan način uz ples i igru proslavljaju završetak jedne faze svog obrazovanja. Želim vam da vam u ime lokalne samouprave i svoje lično ime čestitam na postignutom uspjehu i rezultatima i poželim puno sreće i uspjeha u budućnosti. Pred vama se nalaze novi izazovi, otvaraju novi horizonti, ukazuju novi zadaci. Ja sam siguran da ćete vi istrajati na svom putu i pronaći svoju sreću i želim da vas uvjerim da će vaša sreća biti sreća svih nas. Prva generacija sjeničkih maturanata koja je zaplesala sa Evropom ponosna je na sebe i svoj grad. Ja sam veoma ponosna na sebe i na svoj grad, što je konačno deo jedne ovakve manifestacije i što smo ovim pokazali da smo deo Evrope, jer mi to zaista i jesmo. Ja sam veoma zadovoljan što je Sjenica po prvi put učesnik jedne ovakve manifestacije i pogotovo što je generacija 92. po prvi put učesnik ovakve manifestacije. Nadam se da će u narednim godinama biti sve veći odaziv maturanata. Svi smo veoma uzbuđeni i ovo je bilo savršeno. Ovo je na neki način pokazalo da mi nismo tako izolovani kao što drugi misle. Osim maturske parade, za sjeničke maturante organizovat će se i žurka večeras na gradskom trgu.